أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. Neka je neizmjena hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam Allahova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na časne plemenite ashaabe i sve oni koji slijede pravi put u sudnjega dana. Neka je neizmjena hvala Allahu subhanahu wa ta'ala i zahvala zbog svih blagodati kojima nas je obasuo, posebno zbog blagodati upute. Evo i večeras govorimo o hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem, a u poglavlju smo o dobročinstvu i rodbinskoj vezi. Ovo poglavlje tretira i hadise koji su vezani za ljudsko ponašanje, što također spada u dobročinstvo, jer odnos prema drugima, odnos prema rodbini, odnos prema drugim muslimanima i drugim ljudima općenito je dobročinstvo prema drugima koji islam nalaže. I ovi hadisi su od posebnog značaja u tom procesu samoodgoja, procesu kada čovjek odgaja svoj duš da bude onakva kako Allah želi subhanahu wa ta'ala. Zato je bitno da ove hadise koje večeras čujemo, da ih pomno pratimo, slušamo i pokušamo prakticirati, odnosno pokušamo ugraditi u svoje navike, u svoje običaje, u svakodnevnom životu. Ovi hadisi kojima ću večeras govoriti, dotiču se našeg odnosa prema drugima, dotiču se jedne veoma važne osobine, između ostaloga, to je blagost. Blagost. Jedna osobina koju islam toliko snažno ističe, Kur'an i Sunnet. I toliko hadisa govori o toj osobini, što jasno govori da je to osobina koja je izuzetno bitna. Blagost, općenito. A posebno se ovdje misli na blagost prema drugima, u odnosu prema drugima. Jer sam poslanik alejhi salatu vesselam, koji nam je uzor svima, i koji treba da, da slijedimo, odnosno da pokušamo da njegov islam, odnosno njegovu praksu, njegov život instaliramo u svome životu, odnosno da pokušamo živjeti kao što on živio. Jer samo tako ćemo uspjeti, odnosno koliko to uspijemo, toliko smo uspjeli da se izgradimo kao muslimani. Protivno, naše znanje i naše poznavanje, islamskih propisa i normi nema od toga nikakve koriste, odnosno neće nam koristiti ni na ovom ni na ovom svijetu. Jer znanje nije samo radi znanja. Znanje nije samo da znam i da kažem ja znam Kur'an, znam cijeli Kur'an na pamet, ili znam toliko Kur'ana na pamet, ili znam toliko hadisa na pamet. Znanje da se radi po njemu. Znanje da se radi po njemu i da se živi po njemu. E to je svrha znanja. Bolje je onda ne poznavati, da kažem, na pamet određene kuranske ajete ili hadise, ako ih nećemo prakticirati. Bolje ih ne poznavati. Bolje ih onako površno poznavati pa ih prakticirati u životu, nego poznavati svaki propis vezan za određeni kuranski ajet, kad je objavljen, povodi objave, da znamo mnoge mesele, posebno fikske kojima se mi volimo baviti i da kažem o njima komentarisati i tako dalje, a malo radimo na tome da tu pravu suštinsku vjeru da je ugradimo u svoj život. Da ćemo vidjeti, ovo je samo jedan dio te vjere islama, jedan dio tih osobina koje bi trebali imati kod sebe, koje nažalost ponekad imamo, koje ih zaboravimo, odnosno izgubimo ih. Čovjek kao kad čovjek ima kondiciju fizičku, pa onda određeno vrijeme zapostavi tijelo i onda izgubi tu fizičku kondiciju, više nije jak kao prije i nije brz i izdržljiv kao prije. Tako isto je sa stanjem naše duše. Naša duša ako je ne održavamo redovno, u smislu
čišćenje duše, pročišćavanje duše, odgoje duše, što je najbitnije, odgoj duše. I naša će duša doći u stanje, jel, kada je nemoćna i slaba, kao i tijelo. Zato je treba hrana, treba je redovna hrana, kao i tijelo, učenje Kur'ana, vikr, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, stjecanje znanja, korisnog znanja koje odgaja dušu. To treba redovno duši, jer ako je zapostavimo kod tijela, ona će oslabiti. I onda nam treba vremena da se vratimo u prvobitno stanje. Znači čovjek, ljudska duša, naša duša je kao tijelo. E zato nekada, zbog našeg ibadeta, zbog jeli, toga što dobro hranimo dušu i redovno, osjećamo se lijepo, duša je spokojna, smirena. I onda se pri njoj nađu određene osobine koje su posljedica toga. Blagost, staloženost, strpljivost. Međutim, kasnije ako zapostavimo dušu, onda te osobine nestane, kao i kod tijela. Evo, nestane snaga, izdržljivost, brzina. A zato preče je dušu održavati nego tijelo. Ja vidim da je jeli, posljednje vrijeme sve, da kažem, aktuelnije bildanje, vježbanje, momci vole da su nabildani, da lijepo izgledaju, ne bili kakva cura spazila, a zapostavimo svoju dušu. Koliko vježbaš puta sedmično, kažeš svaki drugi dan. Koliko puta učiš Kur'an, uči petka. Ili koliko puta, koliko prisustvujemo, evo recimo primjer, predavanjima naučnim gdje čujemo hadise, gdje čujemo ajete, komentar ajete, hadisa, pa je to jedno sedmično do dva put maksimalno. E to trebamo povesti prigotovno. U islamskom svijetu, u mnogim arapskim zemljama, predavanja, desovi, naučni desovi, u smislu da ljudi čitavaju knjige hadisa, Kur'ana, tefsir, to znanje koje odgaja kroz hadise i komentar hadisa, svaki dan vidjet ćemo da svaki dan postoje predavanje. Na više mjesta i ljudi svakodnevno idu na predavanje. Makar jedno dnevno. I ne dosadi. E zato ovo sam na početku spomenuo da kao jedan uvod u ovo o čemu ćemo večeras govoriti, to je osobini blagosti koja nam je itekako potrebna. Mi smo došli do 1777. hadisa koji govori o pokrivanju čovjekovih mahana. I ovaj hadis dotiče pitanje našeg odnosa prema drugima. Kaže Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svakom kome Allah prikrije nešto na ovom svijetu, prikriće to i na sudnjem danu. Misli se na grijehe. I ovo je dio Allahove milosti koju ukazuje prema nama. Koliko nas je puta Allah sakrio, to jest koliko je sakrio naših grijeha za koje niko ne zna do ono. To je njegova neizmjerna milost. I koliko zna uzvišen Allah, koliko zna naših mahana i nedostataka i propusta za koje niko drugi ne zna, osim nas i njega uzvišen. I to je Allahova milost. E zato, kome Allah subhanahu wa ta'ala to sakne na ovome svijetu, i niko ne sazna, zato sakne će mu to i na ovom svijetu. Neće ga ni tamo osramotiti. To jeste, ako Allah ne osramoti nas na ovom svijetu, neće nas ni tamo više osramotiti. E zato, dok nam se to desi, a kod većine ljudi je tako, jeli? Trebamo zahvaljivati Allahu na tome što nam je sakrio naše mahane i grijehe koji drugi nisu saznali, nisu izašli na vidjelo. Zato apsurdno je kad neki ljudi hvale se svojim grijesima. Hvale se svojim grijesima, kaže ja sam dok nisam držao islama, radio to, ovo, ono, i on se hvali. I to nije dobar znak, jeli? Na neki način kao da se on iskreno pokajao za njih, jer čovjek da bi teba bila primljena, mora osjećati kajanje u svome srcu, odnosno duši, kajanje zbog grijeha koje je počinio, da se zgrožava, da ih ne voli ni pomisliti na njih, kamo da ih spominje. A kamo li da se hvali, jeli, sa njima i da se diči. I desi se da tako se vrate tome, tim grijesima od kojih se nisu pokajali kako treba. Jer duša je takva, ona to upije. Kao spužba upije, i ako dobro to ne iscijedimo iz duše, kad čistimo dušu od grijeha, kad se kajemo, to ostanu tragovima da nas ponovno to vrati. Baš u onom stanju slabosti duše, kad duša izgubi tu
snagu, kondiciju, duhovnu, i onda nas ponovo to vrati u taj isti grijeh. Zato što je čovjeka, jeli, činio neke grijehe, prije nego što ga Allah uputio na pravi put, a poslije popustio, a popuštanje u vjeri jedna nevinovnost koja čovjeka može, ili svakog čovjeka zadesi, popustio, ali previše popustio. Popustio do te mjere da se vratio nekim svojim grijesima koje je činio prije, dok je bio, da kažem, u gafletu i nemaju. E zato grijehe trebamo sakrivati, jeli, i ne moramo, ne znači ako priznamo grijeh ljudima da je to, da je to znak našeg iskrenog pokajanja, mi samo Allahom trebamo priznati svoj grijeh. Samo Allahom to trebamo priznati, a naravno ovdje se podrazumijeva da čovjek treba da se pokaje za taj grijeh koji mu Allah sakrio. I ako se on iskreno Allahom pokaje i ne vraća s tom grijehu, Allah ga neće osramotiti ni na ovom svijetu ni na onom. To je jedan od uvjeta. Međutim, ako čovjek stalno radi taj grijeh i Allah mu stalno pušta, da kažemo, i sakriva ga, onda će ga Allah na kraju, ako ustraje u tom grijehu, osramotit će ga. Allah je milostiv, jel, kažem, milostiv je i pušta čovjek. Prvi put ga sakrio, niko nije saznao. I on malo odošao u sebi, odlučio, neću više griješiti, pa se opet vratio u tom grijehu, po drugi put, pa po treći put, pa po peti put, i pouknje izvukao, onda ga Allah usamuti, evo ti sam. A jednom kad Allah usamuti, onda je teško, jer izgubi, što kažu, obraz i kod Allaha i kod ljudi. E zato treba čuvati, jer ono što nam je Allah dao, što nas je sakrio grija. Ebu Hurera, jel vam prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koji god čovjek prikrije drugog na ovom svijetu, Allah će ga prikriti na sudnjem danu. Misli se, ko prikrije neću tuđu mahanu, i Allah će njegovu mahanu prikriti na sudnjem danu. E ovo se, ova se sad hadis odnosi u tuđim mahanama. Mi smo govorili par puta o tome da to je osnova. Da trebamo sakriti brata muslimana. Trebamo sakriti njegovu mahanu, bez obzira kakav on bio. Bio veliki griješnik ili mali. Trebamo sakriti njegovu mahanu, njegovu sramotu. A grijesi su najveća sramota i mahana. To se misli na grijehe, jel? Grijesi su najveća sramota i mahana. Nije sramota imati neku tjelesnu mahanu, govornu mahanu, neku bolest. To nije sramota. To je Allahova odredba i iskušenje za čovjeka. Sramota je grijeh, sramota je ružno ponašanje, sramota je nepravda i tako dalje. Zato osnova je da krijemo mahanu svoga brata muslimana kao što krijemo i svoju. To je osnova. I to nam je naređeno vjerom i zato ćemo imati napredak. Nažalost, većina ljudi danas, većina muslimana, pada na tome, zato što je to slabost nefsa duše, jer duša uživa da ističe tuđe mahane, a da svoje, jel, sakriva. Duša je takva, ljudski nefs, da ističe tuđe mahane, hoće da tako kaže kako je on bolji od drugi. I to su te slabosti naše koje trebamo liječiti bogobojaznošću, liječiti znanjem, korisnim znanjem. Nažalost, dešava se, jel, da ne samo ovako u našim sjelima, manjim sjelima, nego ljudi na internetu razglašavaju tuđe mahane. Na internetu gdje si. Cijeli dunjavuk to gleda i čita i sluša, govore o tuđi mahani. To je ogromna greška. To je ogromna greška. Jeli, osim ako se radi o osobi koja je javni griješnik i na čije se zlo mora upozoriti. To je drugo stanje, to je drugo pitanje. Je li druga situacija kada postoji neka osoba koja svojim govorom, postupcima, čini veliko zlo islamu i muslimanima i na nju je obaveza upozoriti, ali opet ne svaki neobičan čovjek, nego ljudi od znanja koji će znati kako da upozori i kako, čega da se drže pri tom upozorenju. Da se i tu drže edeba kad upozoravate na neko zlo, ili na neki stav pogrešan ili grešku, neke javne osobe, onda treba se i tu držati, jeli, islamskih principa, da se ne pređu granice, jer ne napada se tu ličnost njegova. Ne govori se o njegovoj ličnosti, govori se o njegove greške, govori se o njegovom propustu.
čije posljedice obuhvataju sve muslimane. To je jedan izuzetak. Vidimo kakva je nagrada. Nagrada za onoga ko sakrije mahanu svoga brata, recimo on samo vidi tu mahanu, prikrije, samo on zna Allah subhanahu wa ta'ala, nagrada je da će Allah sakriti njegove mahne na sudnji dan. Kada to će biti dan ili istine i pravde, i da kažem dan i sramoćenja, ljudi će se vidio sramoti na sudnji dan. Ali eto duša, zašto je čovjeku teško da sakrije tuđu mahanu? Zato što, kažem, duša teži tome, i to je ta sklonost duše da otkriva tuđe mahne, voli. Kako su drugi, jel, vidi ovoga, vidi onoga, kao da njeba čeka da se neko sramoti, odnosno da otkrije njegov mahan. E to je ta slabost duše, to trebamo liječiti. To trebamo liječiti. Sljedeći hadis govori o zauzimanju prisutni, kaže Musa radijallahu anhu, rekao kada bi Allahov poslanik alejhiselatu vesselam došao neko ko bi nešto tražio, on bi se okrenuo prisutnima i rekao: zauzmite se da biste bili nagrađeni i neka Allah nalazi preko jezika svoga poslanika ono što želi. Ovaj hadis općenito govori o tome da se treba zauzimati za pomoć drugim ljudima. Ako smo u stanju i mogućnosti da se zauzmemo drugima, da im pomognemo, to nam je kao muslimanima, da kažem, moralna obaveza. Moralna obaveza. Naravno, ovdje svakako se ne smije činiti ono što je haram ili što je zabranjeno, što je haram pri zauzimanju. Kod nas je danas poznato zauzimanje, poznato kao štela, treba nekog zaposliti ili treba nekom dati neku pomoć ili treba ga primiti na fakultet ili u školu, ljudi se zauzimaju. I naravno, zauzimaju se na račun i štetu drugih. To je zabranjeno po islamu. Ako postoje pravila, onda tako je zauzimanje, tako je zauzimanje haram. Ako postoje pravila da se primaju, što ja znam, odlični učenici sa ovim karakteristikama i tako dalje, onda se to treba poštivati. Ako je to pravilno uspostavljeno. I onda ne možete nekoga koji je prošao trojkom ubaciti među onih koji su prošli odličnim i upisati ga. Jer ćete nanijeti štetu ovim koji su preći i zaslužniji da budu primljeni. Tako u svim, znači, poljima i segmentima čovjek mora voditi brigu da ne nanese drugome nepravdu. Pa čak on bio, da kažemo, i druge vjeri. Čak on bio nemusliman, ne smije se nikom nanijeti nepravdu. Tako i kod nekih pomoći koje dijeli država ili neke organizacije, zauzimanje je pohvalno, samo ne smije se činiti nepravde zum drugima. Sljedeći hadisi nam govori o dobrom prijatelju, primjer dobrog prijatelja. Ovo je veoma, da kažem, također bitna tema, jer danas imati dobrog prijatelja, pravog prijatelja je veliko bogatstvo. Bogatstvo je imati pravog prijatelja. Kaže mu Musa radijallahu anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: primjer dobrog i lošeg prijatelja je kao primjer onoga koji prodaje misk i onoga koji puše u kovački mir. Misk, to je jedan od najboljih mirisa. Prodavač miska ili mirisa ili će ti dati da ga probaš, ili ćeš ga kupiti od njega, ili će na tebi ostati njegov miris. Tako muči. A onaj koji puše u mir, ili će spaliti tvoju odjeću, ili će ostaviti na tebi neugodan miris. Poslanik alejhiselatu vesselam ovim hadisom, slikovito hoće da nam pokaže koliko je bitno imati dobrog prijatelja. Ko je dobar prijatelj? Onaj koji ima para, da nas časti stalno. Dobar prijatelj je onaj koji vjeruje. Vjeruje u Allaha, bogobojazan je, pouzdan, povjerljiv. Neće te ostaviti nikad na cjedilu. Uvijek ti na pomoći. Neće otkriti tvoje mahane. Neće te uznemiravati. To je dobar prijatelj. I od takvog sam možeš osjetiti lijep miris. Može se osjećati kao sa prodavcem mirisa. I u svakom slučaju imat ćeš korist od njega. Dosta samo da se družiš, ne moraš imati nikakve druge koristi. Da uživaš u njegovom odgoju, u njegovom lijepom hlaku, u njegovoj učitivosti i tako dalje.
To je ljepota. A s druge strane, ako imaš nekog ko si iskušan s nekim koji je suprotan ovome, onda je to musibet, nevolja. Ne možeš ga se osloboditi lako, a stalno ga moraš trpiti. Ima sve suprotne osobine. Dobro, može biti vjernik. Može biti vjernik, ali ne odgojen. Pa nije bogobojazan. Hoće u grijeh, hoće te navoditi na grijeh. Uznemirava te stalno, nisi siguran od njega. Hoće prenijeti tvoje riječ, hoće ogovarati itd. Sve su osobine lošeg prijatelja. Zato je bitno da pazimo s kim se družimo. To nam je preporučio i naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji nama poznat, u kojem kaže: čovjek je na vjeri svoga brata, pa neka svako od vas pogleda svoga prijatelja, pa neka svako od vas pogleda koga će uzeti za prijatelja. Taj hadis je jedno pravilo u našem životu, u izboru prijatelja. Nažalost, kod većine je mjerilo, jer ako ima neku korist u dunjalučku, pa ako je bogat, ako je imućan, lijepom se druži sa njim, što postalo, časti ime, darežljive, jer ima para, babom, dobro se tuira. Bilo da se radi recimo o učenicima ili o studentima ili odrasle ljudi gledaju ovo dunjalučke koristi, pa kada biraju prijatelja ili i kad se bira bračni drug, uvijek se gleda kad roditelji gledaju svoju djecu, odnosno brak, svoju djecu brakovima, pa dobro je radi, kaže on, eto radi, hvala Bogu, dobro vam soli na plat, a i otac mu ima dobu penziju. E to su neka vjeru. I zato ljudi griješe. Nisu to vrijednosti. Kasnije se mnogima to glavu razbije. Zato što su to loše namjere. Ako hoćeš da ne stekni se sprijateljiš zbog interesa u dunjalučkog, to je licemjerno prijateljstvo. Pa čak i ovamo, da kažemo, s ljudima koji nemaju vjeru, koji slabiju vjeru. I to je licemjerno prijateljstvo. Rekao sam da je čestit i vrijedan prijatelj jedna velika blagodat. Ako nađeš takvog, sa ovim osobinama koje smo spomenuli, a one su neminovne. Ako fali jedna, Boga mi nije uvijek. Ako samo jedna fali osoba, nije pouzdan. Sve ima, ali nije pouzdan. I sve ima, recimo, ali je, može biti prijatelj, i može biti zavidan, može biti ljubomoran. I to su osobine koje se ne smiju naći kod tvoga prijatelja, kod brata muslimana općenito. Ljubomora, odnosno zavist, ona pohvalna, nije sporna. Kad zavidiš radi dobra nekog koji ima tvoj brata, ne želiš da on to izgubi. Zavidiš mu radi znanja i metka koji dijeli i tako dalje, ali ne želiš da to ništa. O preporučivanju pažnje prema komšiji. O tome govori tri hadisa o komšijama, i to je oblast međuljudskih odnosa, odnosu prema komšiji. Komšija je znači osoba, i to su osobe koje imaju posebne mjesto u islamu. Onaj ko ti je najbliži u zgradi, znači negdje u naselju gdje su kuće, one prve kuće i one jeli, do njih, to je taj bliži južni komšiluk. Sad se tamo navodi da je do nekih 40 kuća da je to komšiluk tako dalje. U svakom slučaju, postoje mnogi hadisi koji govore o posebnom mjestu komšija i posebnim pravima koji zaslužuju kod nas. Kaže Aisha radijallahu anha, prenosi da je čula Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao: neprestano mi je Džibril, to je vrlo često, Džibril preporučivao pažnju prema komšiji, tako da sam mislio da će ga učiniti nasljednikom, to je mojim nasljednikom. Toliko je Džibril govorio da o pažnji prema komšiji. Kaže da sam pomislio da će ga učiniti nasljednikom. Znači, komšija ima veliko pravo kod nas, a posebno ima pravo kod musliman. Ima dodatno pravo, kao musliman i kao komšija. Ako još rodbina ima tri prava, tri haka, i kao komšija, kao musliman i kao rodbina. I prema tome moramo voditi brigu o komšijama, pa čak i ako su nemuslimani. Čak i ako su nemuslimani, i u tome imamo uzor poslanika alejhi selam, koji je bio izuzetan primjer lijepog komšijskog odnosa prema nemuslimanima u Medini, prije svega govorim prema Jevrejima, a o tome govori, jer kaže mnogi hadisi. Koja su to prava komšije? Svi mi imamo komšije, osim onaj ko živi sam. Ko živi na ledini, nikog nema oko sebe.
Ali ima prvo komšija mu da na prvi mu je komšija koji je na 300 metara, to mu je komšija prvi. Nema veze koliko drago. Prvo dobročinstvo, da im činimo svaku vrstu dobročinstva. Da ih ne uznemiravamo, to je drugo, to je kako bi. Da ih ne uznemiravamo. A o uznemiravanju drugih, i u drugi, jer u hadisu govorio sam poslanik alejhi salatu vesselam, to je veliko zlo. Da je veliko zlo uznemiravati svoga komšija. Dalje, da ga posjetimo prije toga u stvari, da mu pomognemo kad mu je pomoć potrebna, bilo koja vrsta pomoći, to je naša dužnost. Bilo koja vrsta pomoći da mu pomognemo, ako možemo. Da ga posjetimo kada se razboli i da ga ispratimo kad umre. To su osnovne naše dužnosti prema komšiji. Naravno, ima tu i odgovor na selam, ako nam nazove selam, naravno, ako se radi muslimani, tako da. I sljedeći hadis govori nam o tome, kaže o čestom činjenju dobra komšiji. Ebu Dera Djelanglu je rekao, moj prijatelj, sallallahu alaihi wasallam, je preporučio da kada napravim čorbu, dodam malo više vode, a potom da pogledam svoje komšije i da im dam nešto od toga. Ovdje nije u pitanju samo čorbe, nego bilo koje drugo jelo. I ono, imaju neka jela koja su posebna. Kada se pravi, svako bi volio da mu komšija to donese. Posebno ako se osjeti miris tog jela. Dobra čorba, gramova, smeso, dobar burek, pečenje, meso i tako dalje. Janjetina, teletina. Sve to treba podijeliti s našim komšijama. Neka nam to bude običaj. Jer vidimo da je poslanik alejhi salatu vesselam preporučivao Ebu Derdu, naravno drugima ashabima, da uvijek nađe makar jedan tanjirić u svome komšiji, halve, dobrih kolača, posebno je prve komšije. Ako smo kažem u naselju, prvi par kuća, oni su nam najvažniji i njihova prava najveći. Što kažu što nam gledaju vrata vrata ili u stanu, ne prve komšije koje su naspram nas, iznad ili ispod, to su nam prve komšije, oni su najpreći. Neka nam bude posebno jer oni koji su ispred naspram nas da im dadnemo, da ih počastimo, da ih se sjetimo, kada nešto pravimo lijepo i ukusno jelo, da ih počastimo. Isto i sljedeći hadis prenosi Ebu Dera radijallahu anhu, to kaže, prenosi da mu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemoj od dobrih djela podcjenjivati ništa, pa makar da sretneš svoga brata nasmijana lica. Makar da sretneš svoga brata nasmijana lica. Sadaka, nasmiješti se, odnosno dočekati susresti brata nasmijana lica je sadaka. Pogledamo do koje mjere islam ili ide kada je u pitanju ta lijep odnos. Čak moraš paziti i kako, s kakvim licem susret svoga brata. Čak ako imaš problema, nasmiješ se nek to bude na što kažu, iskreni osmijeh. Možda je čovjeku gorčina jer u grudima zbog nekih dunjaloških problema i svega, ali taj osmijeh uvijek mora da se nađe na njegovom licu. Osmijeh uvijek mora da bude na licu, jer to nam je preporučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je od lijepog islamskog edeba. Od lijepog islamskog edeba. E, sljedeća tri hadisa govori nam još o njih, inšala. To je ona osobina koju sam najavio, to je blagost, sve došla na kraj. Govori nam o blagosti. To je tema posebna sama za sebe. Nama to fali iz filma, svima nam fali. I u odnosu prema sebi prije svega, i u odnosu prema ukućanima, i u odnosu prema komšijama, prema rodbini, prema svim drugim ljudima, blagosti. Fali nam blagosti koje je toliko poslanik alejhi salatu vesselam to poručivao. Pa kaže Džerir radijallahu anhu prenosi da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao, ko bude uskraćen ili kome bude uskraćena blagost, uskraćen je od svakog dobra ili uskraćen mu je svako dobro. Znači onaj ko nije blag, ko nije izgradio kod sebe tu osobinu. Naravno, blagost može biti urođena osobina, djelnična. Jer neki su ljudi po prirodi onako blaži, što kažu, jel? Ali oni koji su po prirodi malo oštriji, i oni tu oštrinu mogu otupiti vjerom. Vjerom i odgojem, odnosno samo odgojem. Pa da onu oštrinu pokaže tamo gdje treba. Jel? Da pokaže da to istrese tamo gdje treba, a ne prema drugim ljudima, prema bratu muslimana.
jer nema oštrine i žestine prema bratu muslimanu. Mada se nama kaže to dešava, ali to trebamo raditi na tome. Onaj ko nema blagost, on nema jednu osobinu koja donosi svako dobro. Jer grubost donosi svako zlo. Grubost u svemu. I u radu, kada radiš sa čelikom, kada radiš sa drvetom, ako si grubo pokvarčuš, mora biti blag prema svemu. Postoje tri izraza ili tri termina koja se koriste u hadisima, spominju se o hadisima. Spominje se arifk, al-hilm ili ena, kaže, arifk je biti blag i nježan prema drugima, u odnosu prema drugima i u ophođenju prema drugima. Blagost treba da bude kad se salami, kad smo pri susretu s drugima i tako dalje. Da imaju ljudi običaj, neka braća pa nako jak, nagledan, pa su tisne čovjek ruk, hoće on prste polomiti. Kaže, mora islam ređe na snagu, mora biti jak. Bola mi bolan brat u prste, ezijet mu nanosiš, bol mu nanosiš, ne smije. Čvrsto po salamice, dobro, pa ne čvrsto ostvari preko mjeri, pa čovjek je uznem izbog toga. Imamo vladanje sobom pri srđbi ili suzdržljivost, i to je dio te blagosti. Imamo i staloženost, koja je suprotna brzopletosti, i to je jedna vrsta blagosti. Znači čovjek nije brzoplet, nije u nikakvom poslu, i kad priča, moraš dva puta vraćati da čuo šta je kazao. Mora biti čovjek staložen, odnosno ne smije biti brzoplet, nije u kakvom poslu, ni u hodu, ni u nekom poslu fizičkom, ni u učenju, ni u komuniciranju s ljudima itd. Ova osobina, ona se ne može, da kažem, naslijediti. Može čovjek po prirodi biti malo blag, ima osnovu te osobine, ali ona se izgrađuje kroz trud. Jer kaže poslanik alejhi salatu vesselam, innamal ilmu bi ta'allum wa innamal hilmu bi tahallum. Kaže, znanje, odnosno, je znanje se postiže učenjem. Hoćeš da stekneš znanje, da čitaš. A blago se postiže nastojanjem i trudom da budeš blag, to jest navikavanjem samog sebe da budeš blag. A kako ćemo se naviknuti da budemo blagi? Na tu srdžbu i brzopletost i te osobine suprotne, da ih suzbijamo, da vladamo sobom, to je osnova. Jer osnova blagosti je vladati sobom. Da ne reagujemo ni riječima, ni rukama, ni svojim tijelom onako kako ne treba. Kaže, Aisha radijallahu anha prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u čemu se nađe blagost, ona to uljepša. U čemu god da se nađe blagost, ona to uljepša. U svemu. I u govoru, i u poslu, i u komunikaciji. A odakle se ona ukloni, to je gdje nema blagosti, to kaže ona unakaznika. To je djelo unakaženo. U svakom pogledu. Zato je blagost jedna velika vrlina, velika osobina koju treba, da povod ovog hadisa, kako kažu ili hadisi, navodi ima muslim, je to što je Aisha radijallahu anha uzjahala devu koju je bilo teško jahati, pa ju je počela vraćati. Poslanik alejhi vesselam je rekao, budi blaga, jedan običan primjer, jahani devi, odnos prema životinje, da ne govorim odnos prema čovjeku. Ova je osobina, koju uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala voli. Kao što prenosi Aisha radijallahu anha kaže, prenosi da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, Aisha, Allah je uistinu blag i voli blagost i daje za blagost ono što ne daje za surovost, niti za bilo što drugo. Allah je blag i voli blagost. Inna Allahe latifun, inna Allahe rafikun, yuhibbu rifqa. Allah je blag i voli blagost. Kažem, ovo je jedna osobina za koju se trebamo truditi da izgradimo kod sebe. To se ne postiže preko noći. Naravno, rekli smo, ako je duša nahranjena duhovnu hranu, ona je smirena i spokojna. I rezultat takvog stanja duše će biti blag i lijep odnos prema svakome. I prema sebi i prema drugima. Kaže, poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, ešeđu Abdul Kajsu, ti imaš dvije osobine koje Allah Dželešanuhu voli.
Imaš dvije osobine koje Allah voli. Imaš blagost i staloženost. To ono suprotno, brzopletnost. Imaš blagost i staloženost. Kako postati blag? To je na kraju, je li, da pokušamo zapamtiti. Kako postati blag? Postaćemo odgajanjem i samo odgojem. To jest, ako nas drugi odgajaju i ako mi vršimo samo odgoj, radimo na sebi. Izučavati poslanikova ali sada tvrstveno životopis ovako, njegove prilike i kako on postupao prema drugima. Da nam to bude postrijek i motiv da budemo kao i on. Postepeno te hadise i te primjere, odnosno te osobine, ugrađivati u svoj život, u navike i ponašanje, postepeno. Ali ove stvari moramo imati na umu, ne kad nam se desi pa se ponesemo grubo, surovo, i onda kasnije naiđemo na ove hadise i sjetimo se, vidiš, trebali smo tada biti blagi. Neka nam osnova bude u životu da ta osobina blagost, staloženo, znači suprotno brzopletnosti i lijep odnos prema drugima. To treba da nam bude osnova. Lako je reagovati kasnije grubo, kad vidiš da jer određene situacije zahtijevaju žestinu i oštrinu. Ali uvijek u početku, u prvim momentima reaguju blago i staloženo. Blago i staloženo, jer vjerovatno ćeš i drugu stranu koja je naspram tebe, drugu osobu, svojom blagošću i staloženošću smiriti i prouzrokovati ono što treba, a to je da se ona da ustane od svojih namjera i tako dalje. Posebno kada je u pitanju je li svađa, rasprava i tako dalje. Ovim ćemo završiti. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pouči korisnom znanju, da nam podari iskrenost, ihlas i da nas učini i dođeći u suglavi, da nas pomogne na našem putu samo odgoja. Jer to jeste suština vjere. Da uspijemo odgojiti svoju dušu i da kao takvi odgojene duše dođemo pred Allah subhanahu wa ta'ala. Još smo u poglavlju o dobročinstvu i rodbinskoj vezi. Prošli put smo govorili između ostalog i o blagosti. O blagosti kao jednoj osobini koja treba da krasi svakog vjernika i osobini koja u svemu donosi dobro. U svakoj prilici, u svakoj situaciji blagost i staloženost donosi dobro. I to je osobina koju Allah subhanahu wa ta'ala voli. A suprotno, blagost je grubost, oštrina, brzopletost. I to je ono što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, što je pokuđeno da se nađe kod jednog vjernika. Večeras ćemo govoriti, odnosno prvi hadisi govore o jednoj ružnoj i nevaljaloj osobini, odnosno jednoj opasnoj osobini i stanju u kojem se može naći čovjek, pa i vjernik. A ta osobina je oholost. Ta osobina je oholost. Zaista jedna opaka i teška osobina, u stvari možemo je nazvati jednom bolešću duše iz koje proizilaze mnoge druge ljudske slabosti i bolesti koje narušavaju prije svega međuljudske odnose i prave nered, pometnju na zemlji. I zato Allah subhanahu wa ta'ala ne voli oholost i ne voli oholog. I za oholog je pripremio bolnu kaznu. Prije svega, na dunjaluku, a svakako i na ahiretu. Prvi hadis prenosi Ebu Sa'id al-Hudri, Ebu Hurere radijallahu anhuma, i kažu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišenost je njegov donji ogrtač, a veličanstvenost njegov gornji ogrtač. Allah kaže: kom je u tome bude parirao, kaznit ću ga. Ovaj hadis prije svega trebamo prihvatiti onako kako je prenešen do nas. Mada u hadisu ovdje ima, znači ovdje je navedeno preneseno značenje. Allah subhanahu wa ta'ala posjeduje uzvišenost i veličanstvenost koju niko od njegovih stvorenja nema. On je najuzvišeniji, on je najveličanstveniji. I on je gordi, kao što se opisuje, jel? I tu veličanstvenost i uzvišenost i veličinu i gordost niko ne posjeduje, niti iko smije da Allahu u tome parira.
I kogod želi da se uzdigne ili uzdiže nad ljudima, da se ponaša uzvišeno i gordo, Allah će ga kazniti. Allah će ga kazniti kako na ovom, tako i na onom svijetu. Allah ne voli silnike. Allah ne voli silnike. Allah traži u svojih robova. Općenito od robova, najviše od vjernika, da budu ponizni, skromni, da budu svjesni svoje slabosti i manjkavosti, svoje malenkosti, da kažemo. I da ne mogu nikako sebi dozvoliti da sebi pripisuju neke osobine veličanstvenosti i uzvišenosti, kao što su to činili u prošlosti kraljevi, velikodostojnici, i kao što to danas čine jeli moćnici, bilo da su to jeli bogataši ili politički moćnici ili neki drugi. To je osobina jeli oholi. Zato Allah subhanahu wa ta'ala ne voli nijednog ohologa čovjeka. A o tome nam govori sljedeći hadis, u kojem Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi i kaže da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sa trojicom Allah na sudnjem danu neće govoriti, niti će ih očistiti. Ebu Muavija je rekao: niti će ih pogledati, i oni će imati bolnu patnju. Trojica ljudi na sudnjem danu. To su starac bludnik, vladar lažac i oholi siromah. Prvi je starac bludnik i njemu je takva kazna zbog toga što čovjek u poznim godinama nema, jeli, njegovi naguni su oslabili. I ako je u tim poznim godinama, kada može lakše da se kontroliše, jeli, ako čini blud, to ukazuje na njegovu pokvarenost. I zato će imati posebnu kaznu. Vladar lažac, vladar nema potrebu da laže. U njega je vlast, u njega je moć. I nema potrebu da laže. I njegova laž, jeli, ostavlja nesagledive posljedice na ljude. Kada vladar laže, oni koji vode ljude, koji upravljaju svijetom i ljudima i bogatstvima, kada oni lažu, onda je to najveći nered i najveća šteta po ljude i po čovječanstvu. I na kraju oholi siroma. Ljudi imaju razloga da se oholi, a uzroci oholosti su znanje. Čovjek se može oholiti zbog znanja. Posjeduje neko znanje koje drugi nemaju i on se oholi. Ja znam ono što vi ne znate. Ili da se oholi zbog imetka, bogat, moćan. A danas je na dunjalku je bogatstvo i imetak, to je moć. Ili da se oholi zbog porijekla, zbog položaja, zbog mnoštva sljedbenika ili porodice koje pripada, tako da. Sve su to razlozi oholosti. I nijedan razlog Allah ne prihvata. To jest čovjek nema ni opravdanog razloga, nijednog opravdanog razloga da se oholi. A kamo da ne govorimo o oholom siromahu. Siromah ništa nema od ovoga. I onda se i pored toga što je siromahom se oholi. Što ukazuje da je oholost u njemu, jeli, izrazita i dominantna osobina. Nema razloga, oholi se. Zato će Allah ovih kazniti posebno bijeli kaznom na sudnjem danu. Allah neće sa njima razgovarati, niti će ih očistiti od grijeha na tom velikom danu. Kada drugi bude očistio, jel, kada im bude oprostio, Allah neće ni pogledati. Što ukazuje da će biti kažnjeni na ovom svijetu. Oholosti, rekli smo, jedna opaka osobina koja ne smije da se nađe kod vjernika. Oholost, jeli, se nalazi, to zrno oholosti, da kažemo, ili sjeme oholosti, nalazi se u svakom čovjeku. Međutim, to moramo suzbiti. Čime? Svojom vjerom, odgojem svoje duše, svojim imanom, bogobojaznošću. Čovjek nikada ne smije, jer može doći u priliku da se pojavi u njemu oholost, da se nađe ova tri stanja, da ima posebno znanje koje drugi nemaju, da je bogat, izuzetno bogat i moćan, da ima imetak, da ima položaj, pozicije, tako dalje. I to su zaista iskušenja, tada se javlja oholost. Lako je biti skroman kad nemaš razloga da budeš ovom. Lako je biti skroman kad nemaš novca, kad nemaš pozicije i neke, jeli, visoke pozicije i uloge u društvu. Lako je biti skroman. I to je dobro. Zato oni vjernici koji su lišeni ti, da kažemo, privilegija, odnosno ti
tih uzroka oholosti, oni su na neki način spašeni od Allaha, to im je milost. Allah mu nije dao imetak i nema razlog da se oholi. Međutim, u stanju kad imamo to sve ili nešto od toga, onda čovjek nije siguran za sebe da se neće uzoholiti. Ne. Što jasno pokazuje, jer pokazuju mnogi primjeri u svakodnevnom životu ljudi koji su bili onako bez jednog razloga da se oholi. I onda im je Allah dao ili moć, ili vlast, ili novac, ili ugled. I onda su zoholi. Pokazali oholost. Jer takva je ljudska duša, takav je nefs. Zato su velikani među ashabima i prvim generacijama i ulema bježali su od tih položaja, bježali su od imetka, bježali su od svega onoga što može upropastiti njihov ahiret. Bježali su od toga. Jer su znali da nisu ni sami bili sigurni za sebe. Ne znam ja kad dobijem, kad postanem bogataš, hoću li se uzoholiti, hoću li biti nezahvalan prema Allahu. A iz oholosti proizilazi, rekli smo, svaka druga negativna osobina, pa i nezahvalnost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je oholost veliki grijeh. Islamski učenjaci svrstavaju oholost u veliki grijeh. Čovjek se može oholiti, rekli smo, zbog različitih razloga. Ali nijedan mu razlog nije opravdan. Oholost moramo pobjeđivati strahopoštovanjem prema Allahu subhanahu wa ta'ala, bogobojaznošću. Odnosno svješću da smo mi niko i ništa. Da sve što nam je Allah dao, da je to njegovo, da nije naše. I nemamo razloga da se oholimo za ono što nije naše. To je isto kad čovjek nekomu posudi nešto izuzetno vrijedno. Ono, danas se ljudi vole hvaliti, uzme tuđi auto i malo da se provoza kroz grad. Jel? Posudio mu neko BMW, ha? Peticu bi imala šestica, vidiš. BMW petica ili šestica. I on se malo provoza kroz grad, da ga malo poznanici ugledaju i u njemu se pojavi oholost. Vozi moćno auto koje imaju samo dvojice, trojice u gradu. I takav je insan, to je ljudska slabost. A jadnik je u tom momentu zaboravio da ono nije njegovo. Znači, zaboravio da je da mu je to posudio neki poznanik. Tako isto i mi. Kad nešto postignemo, bilo da je to neko znanje iz bilo koje oblasti, i metak ili neka počao se kažem, nešto smo uspjeli u životu, postali poznati. To nije ništa naše. Sve nam je to Allah subhanahu wa ta'ala dao. Prije svega, možda smo to zaslužili svojim trudom. Ali istovremeno to je iskušenje za čovjeka. To je iskušenje za čovjeka. Slava, znači počast, ugled, imetak, vlast. Sve to može čovjeka uniziti, a može ga i uzdići. Može ga uzdići ako pokaže skromnost u svemu tome. A unizit će ga i poniziti ako se pusti pa ga to ponese. Čovjek kad izgubi, kad se ne drži čvrsto za zemlju, jeli, i pusti se tim uzrocima, oni ga ponesu, izgubi se u visini. Sljedeći hadis govori o uzdizanju iznad Allaha subhanahu wa ta'ala. Džundub radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neki čovjek je rekao, tako mi Allaha, Allah neće oprostiti tom i tom. Allah je tada rekao, ko se to uzdiže iznad mene? Pa kaže da ja neću oprostiti tom i tom. Ja sam oprostio, a tvoja djela poništio, ili je rekao tome slično. Ovo je čovjek rekao iz samodopadljivosti i, da kažemo na neki način, umanjivanja Allahove dželešanu milosti. Čovjek se nekada zadivi svojim djelima, a i to je opasno, samodopadljivost je blizu oholosti. Jer samodopadljivost je jedna osobina koja se javlja prije oholosti. Kad čovjek počinje da sam divi sebi, da se sam sebi divi zbog svojih postignuća na dunjalku i opet kažem zaboravivši da je to od Allaha subhanahu wa ta'ala. Samodopadljivo, samodivljenje koje vodi oholosti. I ovaj čovjek je rekao ovo što je rekao, da Allah neće oprostiti tom, zato što je bio samo zadivljen sobom. I zato što nije imao lijepo mišljenje o Allahu. Nama Islam nalaže da lijepo mislimo o Allahu subhanahu wa ta'ala, u smislu da lijepo mislimo o njegovoj samilosti, o širini njegove milosti, njegovog rahmeta. Da Allah subhanahu wa ta'ala oprosti i velikim griješnicima zbog određenog djela.
Da Allah može oprostiti čovjeku zbog jednog djela, velikog djela koji učini, da mu sve druge grije oprosti. Ako je to djelo učinjeno iskreno radi Allaha, i ako je ovaj, ako je koristi prije svega drugim ljudima. Mi znamo ne hadise o onoj bludnici iz Benu Israila, odnosno Izraelčana, koja je napojila onog žednog psa. Pa je zbog toga Allah oprostio, zbog tog čina. A bila je velika griješnica. I nikada ne smijemo dozvoliti sebi. Niti imamo pravo tvrditi da Allah nekom neće oprostiti. Najvećim griješnikom, pa čak i najvećim nevjernikom, ne znamo mi kakva će biti njegova završnica. Kao što se u onom hadisu spominje da čovjek radi djela stanovnika džehennema, sve dok između džehennema i njega ne bude koliko je lakat. Znači toliko blizu bude džehennema, još malo mu fali pa da završi. Pa onda pretekne ga ono što mu je zapisano. Ono što je zapisano u njegovoj sudbini, tamo da će on popraviti, da će se vratiti Allahu, da će malo oprostiti. To ga pretekne i on kaže radi djela stanovnika dženeta, jedan dio života i umre na tome i uđe dženet. Nikada ne smijem suditi ljudima, jesu li džehennemri ili dženetlije, sve dok ne odu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nije to naše. Mi smo svjedoci da, zbog toga što ljudi sebi daju za pravo, da sude o ljudima, a nije ih Allah zbog toga spustio na zemlju. Da se pravi fesad na zemlji. Ovo je novotar, ovo je fasik, griješnik, ovo je munafik, licemir, ovo je kafir, ovo je mušik, tako dalje. Nažalost, kažem, neki ljudi su sebi dali to za pravo. Kao da je Allah s nebesa spustio, hajte vi na zemlju i sudite ljudima i ocjenjujte ko je kakav, jer vi to znate. A znaju, ne znaju stanje ljudi, stanje njihovih srca, znači njihovih namjera, niti znaju druge okolnosti ljudima. Zato naše nije da sudimo drugima. Ako neko treba suditi, onda ima sudije, kad je sudija? Ondje gdje to postoji. A mi, gdje to nema, nije naše da sudimo. Naše je da se brinemo o sebi i da popravljamo stanje koliko možemo. Znači nikako ne smijemo da Allahovu milost sužava na određenu grupu, da kažemo ovdje neće Allah nikad oprostiti. A ovdje hoće. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala da zaista moja milost je šira od moje srđbe, to jest nadvisila je ili nadvladala je moju srđbu. Nadvladala je moju srđbu. Allahova milost je veća od njegove srđbe. Naravno, ovo ne treba biti razlog da se čovjek opusti i da bude odvažan u griješenju, da ne mari za grijesima, ne. Čovjek treba da vodi brigu o grijesima, da ne čini i da vodi brigu o tome da izvršava ono što mu Allah naredi. Ali pored svih svojih propusta i grijeha nikada ne smijemo tvrditi za druge, pored njihovih grijeha ne smijemo tvrditi da im Allah neće oprostiti, da su mi bolji od njih. Jer Hasan al-Basri je rekao, kada su ga upitali o oholosti, o kiburu, šta je to oholost, on je rekao da misliš za sebe da si bolji od drugih. I to je oholost. Da misliš o sebi da si bolji od drugih. A to smo već kazali, da to je neka vrsta samodopadljivosti, samozadivljenosti. Allahova milost sve obuhvata. Allahova milost, rahmet obuhvata sve i na nebesima i na zemlji. Iako je Allah milostiv, ako je tolika njegova milost, odakle nam je pravo da je mi sužavamo, da je mi skraćujemo? Gdje smo to? Na osnovu onih ajeta i hadisa koji govore o kazni, da je Allah žestoko kažnjava, da je Allah silan i mudar, da je Allah moćan i tako da jeste, to su Allahove osobine. Ali to uopće ne znači trebamo Allahovu široku milost, sveobuhvatnu milost sužavati. Sljedeći hadis nam govori opet o jednoj vrsti zlih ljudi. To su ljudi čijeg se zla pribojava. Znači, žene javljaju da bi da neću ništa kući. Šta da radim, ja? Došlo pola predavanja. Dobro, nastavljamo.
sam. Čujem. Zanimljivo je da se ovdje pola predavanja sjetila. Dobro. Znači, malo o ljubaznosti, onoga čiji se zna ljudi boje. O ljubaznosti prema onome čiji se zna ljudi boje. A Iša radila ona rekla, neki čovjek je zatražio dozvolu da uđe kod poslanika ili svatosna. Pa je rekao, dozvolite mu, loš li on sin tog plemena ili loš li on čovjek iz tog plemena. Kada je ušao poslanik ili svatosna, je s njim blago razgovarao. Lijepo. A Iša je rekla, lavo poslaniće, rekao si o njemu onako, a zatim si s njim blago razgovarao. To je se ona očekivala da ćemo biti prema njemu gubi osob. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, a Iša, najgori ljudi kod Allaha na sudnjem danu su oni koji su ljudi napustili ili ih ostavili, bojeći se njihovog zla. I ovo je jedno od najgorijih stanja u kojem se može naći neki čovjek. Zbog njegovog ponašanja i odnosa prema ljudima, zbog njegove oholosti ili pokvarenosti, ljudi ga izbjegavaju, boje se njegova zla. Može to biti kriminalac neki koji ljudi izbjegavaju na ulici. Ne smiješ ga ni pogledati. Ne smiješ ga ni pogledati, doma što ne gledaš. Ili zbog nekog komšu imate koji ne smiješ ga grubo ni poselaniti. Jer se boji da se odmah posvađati i da će te uznemiravati i nanositi zlo. Ima takvi ljudi. Mogu to biti direktor, mogu to biti oni koji su nadređeni, koji čovjek ljudi izbjegavaju jer su poznati kao zli, nanose ljudima zlo. Mogu to biti i obični vjernici koji su osjetljivi, koji se brzo naljute. Ne smiješ se našaliti, sa njima se naljuti, onda ne govori s tobom 3 mjeseca. Ili nisi siguran od njegove reakcije. Kad nemoj sa njim polako, sa njim. Znači svi trebaju polako sa njim, on niskim polako. To je problem. Ako je takvo stanje čovjeka da ga ljudi izbjegavaju, da pazi posebno prema njemu, da ga ne uvrijedi, onda je to opasno. Musliman mora biti širokogrudan, mora biti tolerantan i ne smije biti takav. Ovdje prije svega ovaj se hadis odnosi na ljude koji čine zlo, koji su skloni da čine zlo drugim ljudima, pa i zbog toga ljudi izbjegavaju. Šta god da radite s takvim ljudima, niste sigurni od njihovog zla. I zato i ljudi izbjegavaju. I to su najgori ljudi. I sama činjenica da ljudi izbjegavaju je jedno svjedočanstvo da su oni loši. Kad te ljudi počnu svi izbjegavati, onda se zapitaj kakav si. Ili većina ljudi. Vidi, primijeti da ti izbjegavaju. Zaobilaze ti, neće s tobom da putuju, neće s tobom da ručaju, neće da se druže, neće da rade nikakve poslove. Odmah se zapitaj šta je s tobom. Da li imaš pri sebi neke osobine zbog kojih ti izbjegavaju. Sljedeći hadis govori o praštanju. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, sadaka ne umanjuje imetak, a praštanje povećava ugled. Nikad se niko nije ponizio u ime Allaha da ga Allah nije uzdigao. Ovo je posebna osobina, praštanje je osobina velikih ljudi. Malo je onih koji su spremni da praštaju. Islam nas uči da stalno drugima praštamo. Ovdje prije svega mislimo na vjernike. Jer u životu, znači u našem dunjaluškom životu imamo kontakte stalno s ljudima, družimo se, radimo. I dešava se stalno da nam neko nešto učini, nažal, je li namjerno ili nenamjerno. Mi moramo biti spremni da praštamo. Da budemo milostivi i oprostivi. Da budemo spremni uvijek oprostiti čovjeku rad koga radi Allah. A to je veličina kada je čovjek u stanju da kazni, odnosno da uzvrati, ali on oprosti. To je veličina. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, i to nam naređuje u Kur'anu, kao bi bilah me šeitan ađim, hudil afva wa'mur bil ma'rufi wa'arid anil džahini, a ti oprosti, zahtijevaj da se dobro čini i od neznalica se okreni. To su osobine pravi vjernika, opraštaj vjerniku. Vjerniku muslimanu opraštaj. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu, hoćeš li
Hoćete li da vam ukažem na najljepše ponašanje i na ovom i na onom svijetu? Da uspostaviš vezu sa onim koji sa tobom prekine. Ovdje se misli prije svega na rodbinske veze, pa i na one bratske i islamske veze. Ne misli se ovdje na vezu s djevojkom. Prekinu vezu, uspostavi. Ne, to ne. Drugo, da dadneš onome koji tebi uskraćuje. Neko škrt prema tebi pa ti ništa ne da, a ti njemu daješ, suprotno. U nas, to su baš one krajnosti. Jel, to su one, ono kontra jel, njegovom postupku. Mi teško dajemo ljudima koji nama daju. A da ne govorimo ljudima koji nam ne daju namjerno iskraću. I treće, kaže da oprostiš onome koji ti je nepravdu učinio. Ovo se prije svega misli na opraštanje prema bratu muslimanu. Mi nemamo ni malo milosti za drugi. Ni malo. A očekujemo da se nama drugi smiluju i da nam opraštaju. To sve, to pokazuje naše slabosti, naše nerazumijevanje vjere i naše neodgoj naše duše. Čovjek mora odgojiti svoju dušu i mora biti blag, milostiv, kažemo prosti, i da bude uvijek u stanju da oprosti svom bratu muslimanu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala voli takvu osobu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, opraštajte jer opraštanje robu samo ponos povećava. Zato opraštajte jedni drugima da bi vas Allah uzvisio, uzdigao. Jer u ovom hadisu kaže da opraštanje povećava ugled. Čovjek kad može da kazni i da uzvrati, ima pravo po islamu oprosti, to ukazuje na njegovu veličinu. To je moćan čovjek. Ja. I kaže, nikada se niko nije ponizio, pokazao poniznost radi Allaha. Znači on je mogao da kazni iznad, ali se ponizio radi Allaha i oprostio i on ga Allah uzdigao, kaže, a da ga Allah nije uzdigao. To je veličina. Nije veličina kad pokazujemo kako se znamo svađati, kako smo jel, moćni, kako imamo pravo da mu uzvratimo, da mu ne halalimo. Veličina je kad se smognemo snage, a tu snagu nam daje iman, naša vjera, naša bogobojaznost, naša svijest da ćemo zato biti nagrađeni. I znači kada zbog svega toga smognemo snage i oprostimo bratu. Bez obzira o kakvom se prijestupu radi. Bilo da nam je nanio nepravdu u imetku, u čast ili nečemu drugom, treba nas nagledati oprosti. Jer možda nakon toga je oni najžešći neprijatelji kada im oprostiš, što navodi Kur'an, postanu naši najbliži prijatelji, kada vide tvoju veličinu. Onome koji se savlada u srđbi, Abdullah ibn Mesud je radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam pitao ko je po vama rakub. Rekli su onaj kome umiru djeca. To je onaj bespomoćni, ko ostane bez ikona. Rekao je, to je poslanik, nije tako, nego je to čovjek kome ne umre ni jedno dijete. Upitao je koga vi smatrate hrvače među vama, to je ko je najbolji hrvač, ko je najjači među vama. Rekli su onoga ko pobjeđuje drugi. Rekao je, nije tako, nego je to onaj ko sebe savlada u srcu. Ovaj hadis prije svega govori o savladavanju u srdžbi. Srdžba je osobina, emocija kod čovjeka koju svako ima. Brzo se naljuti. Čovjek, neće on naći čovjeka koji se ne ljuti. S tim da se neko ljuti brže, a neko sporije i neko se više naljuti, neko manje. I od vjere je naše da savladavamo srdžbu. Jer čovjek u stanju srdžbe gubi razum. Ne vlada sobom, ne vlada ni svojim riječima ni postupcima. Jer onda može učiniti ono što je grije, od malog do velikog grija, pa čak i teškog grija, ono koje izvodi iz vjere. Zato je bitno da se vjernik savladava u srdžbi. I to je snaga, to je moć. Imate ljude koji su fizički jaki, jel? I za njih se smatra da su oni jaki, da su oni snažni. Međutim, kao što vidimo, islam to gleda sasvim drugačije. Snažan je onaj ko vlada sobom. Nije snažan onaj ko vlada drugim tijelom, nekoga s hrvoj vladom, sa vladom. Nego je snažan onaj ko vlada svojim emocijama, srdžbom, radošću. Ko vlada, znači, strahom, brigom. A to možemo sve postići, opet kažem, imanom, bogobojaznošću. Svijeću Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer to nam daje snagu.
iman daje snagu čovjeku i da oprosti ovom prvom i da, znači, i da se savlada u srdžbi. I to je onaj koji je svoju dušu obuzdao, stavio svoj nefs i te svoje osobine jer pod uzde upravlja njima. I ne upravlja on njime. Jer ako pustimo da vladaju nama emocije, onda smo propali. Bez obzira bila to prevelika srdžba, prevelika radost, prevelika žalost, tuga, sve su to stvari, odnosno situacije u kojima čovjek gubi kontrolu nad sobom. I moramo, to je naj, da kažemo, najveći zahtjev islama. Da čovjek ovlada svojim postupcima, riječima i djelima. Ko vlada, on je odgojio sebe, on je upotpunio svoj iman. A to nije imalo lako. Neko možda dođe blizu upotpunjavanja imana, ali mu fali nešto. Možda se savlada u srdžbi, ali neće nikomu prostiti. Ili možda je možda će joj prostiti, ali je uvrijedljiv, da se nije se uvrijedi. Ili je škrt, tako dalje. Zato čovjek radi dok je živ na sebi da sve te negativne osobine iskorijeni i da izgradi kod sebe osobine suprotne njima. Kaže, jeli, poslanik alejhiselatu vesselam u ovom hadisu da je junak ili da je hrabar i jak onaj ko sebe savlada u srdžbi. I trebamo raditi na sebi, stalno raditi na sebi, jer zbog srdžbe desi se mnoge, jeli, neprihvatljive situacije, odnosno dođe do pucanja među muslimanskih veza, dođe do problema u porodici itd. Srdžba je veliko zlo. A šetan srdžbu iskoristi kod čovjeka, kao što koristi i preveliku radost i opuštanje. Zato vjernik ni u čemu ne pretjeruje. Ni u radosti, ni u veselju, niti srdžba prelazi granice, ni tuga i briga itd. Kažem, zbog srdžbe mnoga se zla desi. Naravno, poslanik alejhiselatu vesselam nam je preporučio šta da uradimo kada smo u stanju srdžbe, one prve mjere, da kažemo prva pomoć pri srdžbi. Kaže Suleiman ibn Sured, radijallahu anhu, rekao, dva čovjeka počela se poslanika alejhiselatu vesselam toliko vrijeđati da se jedan od njih tako rasrpio da mu je lice pocrvenjalo. Krv mu udarla u lice, što kaže, zacrvenio se. A šeitan kola kroz nas, našim venama, kao krv. I šeitan raspaljuje tu srdžbu nama. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam, je pogledao u njega i rekao, ja znam jednu rečenicu, kada bi je rekao, to bi otišlo od njega. To je nestalo bi to stanje njegovo. To je a'udhu billahi mine šeitana rađim, utičem sa Allahom protiv šeitana. Potom je do tog čovjeka otišao drugi, koji je čuo ovaj poslanikov alejhiselatu vesselam govor i rekao, znaš li šta je malo prije rekao poslanik alejhiselatu vesselam, rekao je a'udhu billahi mine šeitana rađim. Čovjek mu je rekao, zar me smatraš ludim? Či bio je to jedan beduin koji nije razumijevao vjeru. Beduin, da kažemo, prostak. Prostak. I zaista ovo je lijek. Kad se pojavi srdžba kod nas, prvo što trebamo raditi jeste proučiti ovu bilu. Kako bi bila na šetanu. Pa ako nije dovoljno jedno, može i tri put. Da se utječemo lav protiv šeitana, jer šeitan iskoristi to naše stanje srdžbe, da nas još više potpali, raspali. Jer on želi da činimo zlo, da se svađamo s drugima, da im nanosimo zlo itd. Ako stojimo, trebamo sjesti. Ako sjedimo, možemo leći, trebamo leći. To stanja, preventivno da kažemo, stvari stanja u kojima smirujemo sebe i svoju srdžbu. I medicina je dokazala, savremena medicina je dokazala da su to zaista metode kojima smanjujemo ili srdžbu ili smirujemo sebe. I to je jedna od muđiza poslanika alejhiselatu vesselam. Čovjek je stvorenje koje se ne može savladati. Enes radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhiselatu vesselam rekao, kada je Allah oblikovao Adema u dženetu, ostavio ga takvu koliko je htio. Iblis je počeo bilesti oko njega i gledati ga. Kada je vidio da je šupalj, shvatio da je to stvorenje koje se ne može savladati. Tražio sam ovo značenje šupalj. Čovjek je šupalj. Je li kao stvorenje.
I našao sam da se prije tu svega mislim na njegovu prirodu, prirodu koju je stvoren, da je sklon tim izlivima emocija i srđbe ili radosti i da je to njegova osobina, njegova priroda, da ne može kontrolirati ni jedno ni drugo, ni druge emocije. Da je tako njegovo stanje, jednostavno ne može to kontrolirati. I zbog tih izljava emocija čovjek najviše griješi. Ako pogledamo šta su uzroci griješenja, vidjet ćemo, pored neznanja, džehla, emocije, odnosno ta stanja emocija kod čovjeka su najčešće razlozi griješenja. Srđba, pretjeran strah, pretjerana briga, pretjerana radost, u svim tim situacijama čovjek vrlo često griješi. Ovim hadisom ćemo završiti, molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari korisno znanje, da nam pomogne u odgoju naše duše i da nas sačuva svakog zla.